Prosječne junske plate bez poreza i doprinosa u 6 sandžačkih gradova i opština bile su za 1000 dinara veće nego majske, ali su i dalje za skoro 11.000 dinara niže od republičkog prosjeka, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Prema ovim podacima, prosječna plata za prošli mjesec u ovom dijelu Srbije bila je 33.935 dinara, dok je na nivou države iznosila 45.583 dinara. Najveće plate u Sandžaku imaju žitelji Sjenice i Tutina, čije su prosječne junske zarade bile nešto veće od 35.000 dinara, a najmanje zaposleni Prijepoljci, koji su primili 3.000 dinara manje. Junske plate u Novom Pazaru bile su 34.333, Novoj Varoši 33.678, a u Priboju 32.922 dinara.